Na minulom salonu knjige i grafike Narodna biblioteka Pirot imala je zapažene i veoma posećene promocije knjiga i književne večeri. Knjižni fond biblioteke obnavlja se svake godine, kaže za televiziju Pirot direktorka Narodne biblioteke Bojana Ćirić. I ove godine smo obogatili naš knjižni fond novim knjigama ili onim knjigama koje su u manjem broju i nedostaju u biblioteci. Pored kupovine knjiga sredstvima iz budžeta grada, naš fond svakodnevno bogatimo lokalnim obaveznim primjerkom, poklonima naših sugrađana ili putem Ministarstva kulture, putem otkupa Ministarstva kulture. Što se tiče kupovina knjige i izbora tih knjiga, vodimo računa da to budu kvalitetna dela koje jedna biblioteka kao ustanova kulture treba da poseduje, a svakako tu su i korisnici koji mogu da dođu u biblioteku i da daju svoj predlog. Vodimo svakodnevno knjigu od deziderata i imamo u obzir kad su naši korisnici u pitanju. Svetski dan poezije obeležava se 21. marta. Biblioteka će ovaj dan obeležiti promocijom čitanja poezije. Narodna biblioteka Pirot će ovaj dan obeležiti audio zapisima, gde će bibliotekari iz naše biblioteke, kao i zavičajni pis i deca osnovnih i srednje škola, recitovati ili čitati poeziju poznatih pesnika. Audio zapis biće postavljen na sajt biblioteke i na društvenim mrežama gde smo svakodnevno aktivni. Također bih da kažem da ćemo tog dana svako ko dođe u biblioteku dobiti bookmarker koji su izradili naši bibliotekari i na njima će biti stihovi naših pesnika ili misli velikana o poeziji. Gradsko takmičenje recitatora zakazano je za 25. mart u 10 sati. Biće održano u osnovnoj muzičkoj školi dr. Dragutin Gostuški. Žiri će po ustanovljenim kriterijumima izabrati najbolje recitatore. Jesu u stvari ostvarivanje misleno-emotivnih sadržaja, da pesma bude primerena polu i uzrastu deteta, zatim sugestivnost prilikom recitovanja, akcentuacija i dikcija. Prošle godine smo mi bili domaćini okružne smotre recitatora, ove godine bit će to biblioteka u Dimitrovgradu, tako da je okružna smotra zakazana za 8. april sa početkom u 10 časova u Velikoj sali Centra za kulturu u Dimitrovgradu. Ćirićeva poziva građane da prisustvuju promocijama i drugim programima biblioteke koje će biti održane u narednom periodu, a za posetioce su pripremili i poklone, bookmarkere sa poezijom.